Stopa nezaposlenosti na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine svedena je na 14,19%, naveo je Igor Mirović, predsjednik pokrajinske vlade, dodajući da je zadatak pokrajinske vlade u narednih 3 do 5 godina da u Vojvodini ta stopa padne ispod 10%. Otvaramo u narednih 2 godine 11 novih industrijskih zona. Lično koordiniram tu proceduru i u Somboru, i u Šidu, u Titelu, u Horgošu, u mnogim drugim sredinama. Stvorit ćemo, neko bih, atraktivnije i bolje uslove za privlačenje domaćih i stranih investitora. Formirali smo i poseban fond pri Razvojnoj agenciji Vojvodine za bespovratne podsticaje. U toku je konkurs. Mnogo čini vlada na nacionalnom nivou koji ima mnogo snažnije mehanizme za indukciju ekonomskog razvoja. Industrijske zone doprinose zapošljavanju novih radnika, ali za razliku od industrijskih zona u nerazvijenim sredinama, zbog atraktivnosti Stare Pazove u ovoj opštini ne postoje stimulacije za nove investitore. Ipak, u 4 industrijske zone koje se prostiru na oko 1600 hektara, posluje preko 90 stranih kompanija iz celog regiona i Evrope. Mi smo veoma to ponosni s obzirom da smo opština prve kategorije razvijenosti, da imamo jako male pogodnosti što se tiče vlade, da jako niske subvencije i gotovo da i nema kompanije, ne možemo da saglasa vladom dajemo besplatno zemljište, kao što neke čak i susedne opštine mogu. Mi prosto jednom politikom, jednim ambijentom privrednim koji se stvorio ranih tamo, odnosno kasnih, posljednjih godina stare Jugoslavije, ona najstarije ili 70. godina prošlog veka, kada je bilo veoma razvijeno zanatstvo, privatno preduzetništvo, male zanatske radnje, preraslo u velike firme, u velika preduzeća i sada je to veoma smo zadovoljni. Na teritoriji opštine Stara Pazova registrovano je oko 1000 preduzeća, 3000 preduzetnika i oko 4000 poljoprivrednih gazdinstava. Blizina autoputeva privlači strane investitore, a uskoro se očekuje i završetak petlje kod Nove Pazove, koja će biti treća na autoputu E75, čime će najstarija industrijska zona u opštini Stara Pazova biti direktno povezana sa glavnom evropskom saobraćajnicom.